U organizaciji Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj i Ministarstva odbrane Republike Srbije u Centralnom domu vojske u Beogradu održan je 10. sastanak foruma stručnjaka za LER. Predstavnici Ministarstva odbrane Republičke direkcije za imovinu i poreske uprave govorili su o uslovima i modalitetima komercijalizacije vojne imovine u cilju pokretanja društvenog i ekonomskog razvoja opština i gradova Srbije. Problem spore komercijalizacije leži u komplikovanim procedurama otuđenja, neažurnoj planskoj imovinskoj dokumentaciji kao i postupcima procjene vrednosti, rekao je predsjednik upravnog odbora NALED Vladan Atanasijević. Želimo da radimo zajedno sa Ministarstvom odbrane na rešavanju ovih problema jer su svi na gubitku. Vojska ima velike troškove čuvanja lokalne samouprave koje ne ubiraju poreze, kao i na privatni sektor i građane koji bi na ovim mestima mogli da pronađu nove poslovne mogućnosti, ocenio je Atanasijević. Ovom prilikom gradonačelnici i međunarodni eksperti iz Norveške i Holandije predstavili su primjere najbolje prakse i kreativna rešenja za upotrebu napuštenih vojnih objekata iz zemlje i sveta. U radu skupa učestvovao je i predsjednik opštine Pirot Vladan Vasić, koji je govorio o saradnji lokalne samouprave i Ministarstva odbrane, koja je rezultirala uspješnom komercijalizacijom nekih vojnih objekata, kao što su karaula u Dojkincima i Dom vojske. Do sada prodati vojni objekti u Srbiji doneli su prihod od 185 miliona evra, od čega je 170 miliona vojska dobila u vidu stanova, 1080. Najviše stanova dobijeno je kroz razmenu sa Građevinskom direkcijom Srbije, 938, dok su ostatak ponudile lokalne samouprave, zbog čega je i ocenjeno da bi upravo sa gradovima i opštinama trebalo više raditi u cilju brže komercijalizacije vojne imovine.